ne citiraju zbog gluposti. U narednim minutama gost Dnevnika TV1 je doktor političkih nauka Slaven Kovačević. Dobran večer i dobrodošli. Dobra večer vama i vašim gledateljima. Hvala još jednom na pozivu. Gospodine Kovačević, u aktualno pitanje ovih dana sigurna odluka VSTV-a. Ponovit ću da se svi sudovi dostave podatke o etničkoj pripadnosti okrivljenih u predmetima ratnih zločina, kao i da se uvede mogućnost otpuštanja sudija i tužitelja bez disciplinskog postupka. Reagirale su sve važne međunarodne adrese. U kojoj mjeri je ovo po vama udar na pravosuđe? Definitivno je politički udar. Neko koristi taj element boravka za vrijeme ratnih dejstava ovdje i tokom agresije. Neke su osobe vršile sudske funkcije i sad oni žele to da iščiste. Očigledno da neke sudije i tužioci ne odgovaraju u aktualnoj politici i ovo je jedan od metoda kako bi oni tu situaciju raščistili u svoju političku korist. Milorad Dodik kaže da je međunarodni faktor napravio to da pravosuđe danas nije pravosuđe. Kako to komentirate? Njegov ugao gledanja pravosuđa nije adekvatan. Dakle, on pravosuđe posmatra prema sebi i prema svojim interesima, tako da, pošto je on predsjednik jednog entiteta, mislim da njegovo mišljenje o pravosuđu jednostavno nije relevantno. To su stručna pitanja i pravosuđe mora biti dio struke i stručnih razmatranja, a ne nekih političkih komentara. Treba li pravosuđe Bosne i Hercegovine reformu? Pa očito da treba da sve ovo što smo do sada vidjeli otvara brojna pitanja koja ne moraju biti tačna, ali da bi se vratilo povjerenje u pravosuđe treba izvršiti određenu reformu kako bi to pravosuđe se depolitiziralo na maksimalan način, kako bi ono kroz svoje stručne izraze moglo da vodi posao kojim se bavi i da rezultate njihovog rada odgovaraju činjeničnom stanju. Dakle, potrebno je napraviti određenu reformu, više ima tu mogućnosti i varijanti i ja se nadam da će se ta reforma obaviti mimo politike. Vi tvrdite da bi referendum o sudu i tužiteljstvu Republiku Srpsku odveo u potpunu izolaciju i ekonomsko samouništenje. Zašto? Pa, vrlo jednostavno to objasniti na način da aktualna vlast u Republici Srpskoj, predvođena Miloradom Dodikom i aktualnom vladom, tamo čini sve da skrene pažnju građana sa važnih životnih pitanja na nešto treće kako bi pokrili recimo svoj nerad. Neće taj isti gospodin da kaže da oni imaju godišnje zaduženje od 900 miliona maraka koliko ih čeka u sljedećoj godini, da im je zaduženje sveukupno nekoliko milijardi, što otežava mogućnosti da se kroz budžetske intervencije učini nešto u korist građana. Dakle, kada građani dođu na rub egzistencije, onda se otvaraju neka po njima atraktivna pitanja kako bi oni skrenuli njima pažnju od onoga što su stvarno goreći životni problemi. Takvih problema u tom entitetu ima mnogo više nego u federaciji. Federacija je razvijeniji dio Bosne i Hercegovine i on koristi otprilike tu retoriku da pokrije taj dio nerada prvenstveno izvršnih organa vlasti koji su zaduženi da u operativnom smislu rješavaju životna pitanja građana. Je li to razlog kada govorimo o izglasavanju vojne neutralnosti u Skupštini Republike Srpske? Što ona zapravo znači i može li išta postići? Pa u pravnom smislu ne znači ništa i ja volim napraviti jednu pošalcu da se niko ne ljuti. To je otprilike kada bi vam mjesna zajednica Toka Džeka ovdje u Sarajevo proglasila vojnu neutralnost. Otprilike je to tog nivoa. Jednostavno ne mogu lokalne zajednice poključiti entitete koji su zapravo neka personifikacija lokalnih zajednica u dijelu zemlje proglašavati bilo kakvu vojnu neutralnost, a odmah ide i pitanje gospodinu Dodiku hoće li on to lično ili putem nekih njegovih saradnika izbaziti vojnu bazu NATO-a iz Butmira tamo ili u istočnom Sarajevu. Samim tim je pokazao nekonzistentnost. Hrvatske oporbene stranke kažu da će u stvari ovo biti test i za Dragana Čovića. Ili NATO ili Dodik, da će morati birati. Što vi u stvari mislite, budući da Čović kaže da treba poštivati stav Republike Srpske, da prati stav Srbije po pitanju ulaska u NATO? Pa onda bih ja morao odgovoriti sa kontrapitanjem gospodinu Draganu Čoviću, predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine, za čije ime i u čiju korist on radi. On je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine i njegov je posao da radi u korist i u ime Bosne i Hercegovine. Ovo njegovo
drugarstvo koje on ima sa gospodinom Dodikom, ja to zovem jedna romantična veza bez pokrića, zapravo je zajednički interes da se što više odlože euroatlantske integracije, jer kao što sam vam to nekoliko puta ponovio, njih je strah poglavlja 23 i 24 u kojima će se ova zemlja redefinirati prema evropskim principima i standardima, a paralelno s time vrlo izvjesno da će ovdje biti bosansko-hercegovačkih, pod navodnicima, slučajeva Sanader. Može li se podrška vojnoj neutralnosti, odnosno stavu Republike Srpske kada je u pitanju NATO, koju daje Čović, povući paralela sa izmjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini i dovesti u sličnu poziciju, budući da Dodik daje podršku izmjenama izbornog zakona koje predlaže HDZ, je li to ta kopča između Čovića i Dodika po vama? Čak se govori o tome da ako ne bude izmjena, cijela država može doći u situaciju kakav je slučaj u Mostaru. Po vama je li to izvjesno ili ne? Pa u pravnom smislu, ako ne bi došlo do izmjena izbornog zakona, onda, kako je sad utvrđeno sa ostatkom izbornog zakona, Centralna izborna komisija je osnovno tijelo koje treba da proglasi izbore, održi izbore i poslije toga proglasi izborne rezultate na osnovu koji će se implementirati izborna volja građana Bosne i Hercegovine. Po meni to nije moguće jer postoji disproporcija između izbornog zakona i Ustava Federacije Bosne i Hercegovine koji je još uvijek važeći. To je jako važan akt. Meni bi bilo interesantno da vidim da li može Ustavni sud Bosne i Hercegovine i taj akt poništiti ili neke dijelove. A tamo je utvrđeno na koji način se popunjava Dom naroda. Vezano za gospodina Dodika, dakle, on ispunjava želje Draganu Čoviću kako bi oni kroz svoje partnerstvo, koje je očigledno nekog strateškog karaktera, manifestirao na takav način da ovu zemlju zakoče u euroatlantskim integracijama. Dakle, i to je jedan od načina. Siguran sam i u to čvrsto vjerujem da je gospodin Čović svjestan da njegov prijedlog izbornog zakona ne odgovara evropskim principima i evropskim standardima. I u tom pogledu ja bih da podsjetim da je prije nekih desetak dana Vijeće Evropske unije donijelo određene zaključke. Pošto u javnosti ima dilema oko tog dokumenta. Kako se u stvari mogu tumačiti? Po vama ima li u stvari dileme u tumačenju ili ne? Nema nikakvih dilema. Jer to je članak 4. Jeste, mi držimo originalni dokument isprintan sa stranice Vijeća Evropske unije i koliko ja vidim, oni koji su u dilemama zapravo miješaju Brisel i Strasbourg. Dakle, Vijeće Evropske unije nije isto što i Vijeće Evrope iz Strasbourga. Vijeće Evropske unije, u jednoj rečenci da pojasnimo gledateljima, je organ koji utvrđuje sve politike i prioritete Evropske unije. Oni to rade putem svojih zaključaka i na osnovu toga što oni to donesu, recimo predstavništvo Evropske unije ovdje u Bosni i Hercegovini, gospodin Wigemark ima obavezu da to realizira. Bilo je izjava da su ovih 7 zaključaka dvosmisleni i da se oni ne poklapaju sa nečijim razmišljanjima. Ja bih ovdje samo istakao taj zaključak broj 4 koji je po meni veoma jasan i precizan, ali evo da dozvolimo gledateljima da vidimo hoće li to nekoga dovesti u dilemu. Kaže, iako u Ustavu Bosne i Hercegovine su pobrojani Bošnjaci, Hrvati i Srbi kao konstitutivni narodi u zagradi zajedno sa ostalima, Vijeće Evropske unije zahtijeva principe jednakosti svih građana i nediskriminacije i da ti principi moraju biti u cijelosti garantirani. Vijeće također podlači da se ne trebaju donositi bilo kakvi zakoni ili povlačiti politički potezi koji mogu otežati implementaciju presude Sejdić-Finci i svih drugih vezanih presuda. Ukupno ih, kako što znamo, imaju 4. Dakle, ovaj zaključak 4. Prvi put da iz Europe čujemo ono što jeste osnovni evropski princip, a to je da se mora garantirati jednakost svih građana. Nasuprot toga stoje izjave gospodina Plenkovića, gospodina Čovića na njihovom unutarpartijskom sastanku koji je održan prije nekoliko dana u Zagrebu, gdje oni pokušavaju malo spustiti ljestvicu, kažu, pa dobro, ako bi Bosna i Hercegovina bila građanska država, neka ostane i ovaj etnički element. I u dodatku toga gospodin Čović izražava bojazan da Bosna i Hercegovina može postati unitarna država ako se bude insistirala na njenom građanskom opredeljenju. To jednostavno nije tačno. Dozvolite da objasnim u nekoliko rečenica.
od 28 zemalja članica Evropske unije, svi 28 su unitarni. Od nekih 200-tinjak zemalja članica Ujedinjenih nacija, 165 su unitarni. Unitarna država podrazumijeva da postoji centralna vlast sa nekim nižim nivoima vlasti koji nemaju dovoljno svojih nadležnosti koje bi mogli provoditi, jer je sva politička moć okupljena u tu centralnu vlast. Ali zašto Bosna i Hercegovina ne bi bila, ono što je u teoriji poznato, složena unitarna država sa principom decentralizacije, u kome centralna vlast zadržava dio svojih ovlaštenja, ali prenosi jedan značajan dio na niže nivoje vlasti. U Evropi su to općine, odnosno jedinice lokalne samouprave, koje imaju primaran kontakt sa građanima. Dakle, ako bi to bila složena unitarna država sa centralnom vlasti, ali sa prenosom nadležnosti na niže nivoje vlasti, onda bi to moglo biti funkcionalno. I onda bi takva, kao građanska, složena unitarna država mogla ispuniti uvjete za pristup Evropskoj uniji. Dobro. Da pojasnimo, postoji li mogućnost kompromisa između ovoga što od nas traži Evropa i jasne upute koje je dala i onoga što želi Dragan Čović i nastoji kroz izmjene izbornog zakona, ili je jedina mogućnost jedno od to dvoje? Pa vidite, sam gospodin Viga Marki u svom intervju ga je dao za određene portale i listove vrlo precizno kazao. Neće se Evropa prilagođavati Bosni i Hercegovini u bilo kojem pitanju, nego je Bosna i Hercegovina, ako želi da uđe u euroatlantske integracije, mora ispuniti uvjete koji pred nju postavlja prevashodno Evropa u tom dijelu i u ovom sigurnosnom dijelu NATO. Dakle, Evropa se nama neće prilagođavati, nego ćemo se mi prilagođavati evropskim principima i standardima utvrđenih u evropskoj pravnoj stečevini koja ima 35 poglavlja. Tema broj 3 koja je jednako, jeste htjeli nešto dovršiti? Htio sam dovršiti. Dakle, u tom pogledu meni je začuđujuće da gospodin Plenković, koji je bio na ovom sastanku Vijeća Evropske unije, barem su tako pokazale kamere, ja se nadam da je to bio taj isti dan. Vijeće Evropske unije se sastoji od 28 šefova država ili predsjednika vlada koji su u njenom radu. Predsjednik je Donald Tusk, imate tu predsjednika Evropske komisije i gospođu Mogherini kao komesarku za sigurnost i vanjsku politiku. On je glasao za ove zaključke. Dakle, ovo je i njegov stav. Pa čak i da je izašao u momentu glasanja, nije bio prisutan, ovo je i njegov stav. Ja mu toplo preporučujem da on gospodina Čovića vodi kroz euroatlantske integracije, a ne da oba dvojica žive u jednoj zabludi, da je Bosna i Hercegovina toliko specifična da će nama neko progledat kroz prste i napraviti ovu zemlju na takav način koja može proizvesti Evropi brojne probleme. Evropa šalje jasne poruke Bosni i Hercegovini i Sjedinjene Američke Države jasne poruke šalju Srbiji. Američki zvaničnik Hojt je nedavno Vučiću poručio da Srbija ne može sjediti na dvije stolice, ili Evropska unija ili Rusija. Što mislite, kakav će epilog ove priče biti? Je li ovo neki novi kurs Amerike u regiji? Dakle, nije ovo nikakav novi kurs, jer to je američka politika koja je na snazi već nekoliko decenija, ali je ovo jedan novi iskorak da se na ovakav način ukazuje Srbiji da je prevršila mjeru i da ne može da nastavi da radi kako je to do sada radila, da pokušava kroz neku vojnu neutralnost ostati i u Evropi i imati konekcije sa Rusijom. Dakle, gospodin Vučić će morati donijeti odluku. Da li on ide ne u Evropsku uniju, nego u euroatlantske integracije, što podrazumijeva prvo ulazak u NATO, pa zatim u Evropsku uniju, jer je to praksa koja je do sada bila, ili će se on odreći toga i pridružiti Rusiji, ali mora biti svjestan da će to za sobom povući određene posljedice. Protiv toga stoji pitanje Bosne i Hercegovine, gdje jedan entitet kaže da svoj put vezuje za put Srbije. Ovo je poruka i njima. Dakle, rukovodstvo Republike Srpske mora znat da Sjedinjene Američke Države Bosnu i Hercegovinu, odnosno Daytonski mirovni sporazum, smatraju svojim projektom. Svako koga pokuša narušiti, suočit će se sa vrlo ozbiljnim posljedicama i ne bi to trebali da rade. Oni trebaju da razmišljaju bosansko-hercegovački, odnosno kako da ove naše građane uvedu u euroatlantske integracije u što kraćem roku, jer bismo tada počeli bolje živjeti. Svako vezivanje za Srbiju, pa čak i kroz te paralelne veze koje nisu
tačno definirane na ovakav način kako to misli gospodin Dodik, nego one znače nešto drugo u oblasti međunarodnog prava. Mislim da je to pucanju prazno, ali ako ništa, posjeta Hojtija Srbije dala vrlo jasne poruke. Dakle, Srbija će birati između integracija ili izolacije. Za kraj, kada smo kod geopolitike, kako bi se ova situacija sa proglašenjem neovisnosti Katalonije mogla odraziti na Evropu i konkretno imali tu bilo kakve konekcije sa Bosnom i Hercegovinom? Proglašenje, po meni, neustavno Katalonije, iako uvijek uzmam jednu rezervu, da je grad Barcelona jako puno pomagao Sarajevu, Bosni i Hercegovini, činili su ovdje divne stvari i na tome im treba se zahvaliti. Ali kada je u pitanju vladavina prava, onda prijateljstvo ide u drugi krug. Ovdje se radi o ustavnim pitanjima Španije kao nezavisne države, suverene, i na ovaj način da je Katalonija pokušala proglasiti nezavisnost nakon referenduma na koji je odziv bio 43%, je politički avanturizam rukovodstva Katalonije i to se sigurno neće na takav način završiti. Što se tiče mogućih efekata ili posljedica po zemlje Balkana, ajmo se podsjetiti izjave gospodina Vučića. On je kazao kako to Evropa može sad objasniti jednoj Republici Srpskoj da sad ona nema pravo da uradi ovo što je Katalonija uradila, jer je Evropa vrlo jasno rekla da priznaje suverenitet Španije i da neće priznati nezavisnost Katalonije na ovaj način. Mislim da je mislio na Kosovo. Dakle, on je to govorio o Republici Srpskoj. Kako će Evropa objasniti građanima Republike Srpske? Ja ću mu sada poslati poruku kako će se to objasniti. Objasnit će se Dejtonskim mirovnim sporazumom koji su potpisale tri države u prisustvu 5 svjedoka, gdje jedan od svjedoka jest i predstavnik Evrope. Dejtonskim mirovnim sporazumom nije predviđeno bilo kako odcjepljenje bilo koga i bilo kada. E sad, pošto njegov šef, gospodin Vučić, voli kazati često kako je Srbija garant Dejtonskog mirovnog sporazuma, onda mu ja mogu poslati sljedeću poruku. Onda, gospodine Vučić, garantirajte to. Jer ako jedno govori ministar vanjskih poslova, a drugo predsjednik države, onda očigledno da među njima tamo ima disharmonija. Jedini način na koji oni mogu izaći jeste poštivanje odredbi Dejtonskog mirovnog sporazuma, koji je sporazum važeći, Srbija ga potpisala i garantira ga. Dakle, nema odcjepljenja, jer Srbija to treba da garantira. Gospodine Kovačević, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste govorili za Dnevnik TV. Hvala i vama što ste me pozvali. Molim lijepo.